Crkva je jedinstvo sveštenstva. A delo sveštenstva je jedno. Delo sveštenstva je da oprisutnjuje Boga. Vi koji ste se danas krstili, inicirani ste u tu zajednicu sveštenika. Nismo samo mi koji se ponekad malo čudnije oblačimo sveštenici, već ste svi vi hrišćani jednako kao i mi sveštenici. U crkvi postoje različite svešteničke službe, sve su svešteničke, razlikuju se i njihova različitost je u funkciji izgradnje jedinstva tela crkve, našeg međusobnog jedinstva. Kao što inače verujemo svaka različitost koju nam je Bog dao tu da bismo se sjedinjavali. Različitost ne sme da bude ni uzrok, ni povod za podelu, već upravo suprotno, različitost je prilika za jedinstvo. Vi u crkvu ulazite sa svim različitostima koje vaše živote nose. Unosite te različitosti u crkvu i predajete ih Bogu, da biste u svima njima ostali jedno sa njim. To je ono što ste na sebe ovim činom danas preuzeli. Preuzeli ste na sebe delo svedočenja jedinstva koje je sami Bog. I Bog je takođe jedinstvo različitosti. Mi hrišćani verujemo da je Bog jedan zato što je Trojica. Da nije Trojica, ma kako to ovako na prvi pogled zvučalo paradoksalno, nerazumno možda, Bog ne bi ni bio jedan. A zašto paradoksalno i nerazumno? Zato što je to na prvi pogled suprotno svemu onome što vidimo. U ovome svetu različitost uvek znači podelu, odvojenost, a često i međusobnu mržnju i rat. Sasvim je suprotna Božja logika. Zašto? Zato što je Bog u koga mi hrišćani verujemo, Bog koga mi hrišćani svedočimo, Bog za koga apostol Jovan kaže da je ljubav. To je jedina definicija Boga koju se ikada iko u istoriji usudio da izrekne. Jer samo u ljubavi sve ovo što sam rekao, samo ako ljubav uzmemo u obzir, sve ovo što sam rekao ima smisla. Samo su u ljubavi različitost i jedinstvo jedno i isto, jer bez jedinstva nema, bez različitosti nema ni jedinstva. Dakle, vi ste na sebe, ovim činom danas, preuzeli odgovornost da služite kao sveštenici, hrišćanski sveštenici, a delo hrišćanskih sveštenika je da svedoče ljubav, jer svedočeći ljubav zapravo činite ono što i treba sveštenik da čini, a to je da oprisutnjuje Boga koji je ljubav. Međusobnom ljubavlju oprisutnjujemo Boga, međusobnom ljubavlju Bog se u nama proslavlja, međusobnom ljubavlju pobeđujemo smrt u sebi, baš onako kako je Sin Boži pobedio smrt u grobu u koji ga je zatvorila ljudska mržnja, ljudsko nasilje i ljudska želja za vlašću. Neka bi Gospod dao da u tom delu sveštenstva svakda stojite. Hristos vaskrse. Vaistinu vaskrse.